Poštovani gledalci, dobro veče u novostima televizije K3. Vijesti dan. Obilježeno 23 godine od egzodusa sarajevskih Srba. Banja Luka, kombijem udario ženu na trotoaru. Policija zabranila skup Pravda za Davida na Trgu Krajine. 20 godina od atentata na Jozu Leutara. Od raka dojke u Srpskoj prošle godine operisano 487 žena. Na UKC-u obavljena složena operacija nosa i usne duplje. Novi Zeland, ubica odgovoran za smrt 49 ljudi, izveden pred sud. Vrijeme sutra oblačno, suvo i toplo. U Sokocu i na Palama danas su obilježene 23 godine od egzodusa sarajevskih Srba. Ne želeći da žive pod tuđom vlašću, oko 120.000 sarajevskih Srba nakon potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma napustilo je svoje odbranjene domove i imanja. Na inicijativu Uprave grada Istočnog Sarajeva, Odbor vlade Republike Srpske za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova odredio je da se 16. marta od ove godine obilježava sjećanje na egzodus sarajevskih Srba. U manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji služen je parasto za sve Srbe stradale u odbrambeno-otadžbinskom ratu, a prethodio mu je pomen poginulim borcima i polaganje vijenaca na vojničkom spomen groblju Mali Zejtilnik na Sokocu. Od decembra 1995. do 16. marta 1996. godine iz Ilijaša, Iliđe, Hadžića, Bogošće i Grbavice iselilo se 120.000 sarajevskih Srba, a oni su sa sobom prenijeli i posmrtne ostatke svojih najmilijih, od kojih je oko 500 sahranjeno na vojničkom groblju Mali Zejtinlik. Radojka Okilj sa dvije maloljetne djevojčice bila je u izbjegličkoj koloni, a danas je došla da zapali svijeće i okadi grob pokojnog supruga koji je poginuo 18. decembra 1992. godine. Bili smo u teškoj situaciji. Tri dana smo ga sahranjivali kad je najveći onaj snijeg bio i mečava. To je bilo strašno. A ovo obilježavanje obavezno dolazimo. Na svako obilježavanje, to nam je jedino ostalo za Srbe nas, što smo raseljena lica i to nam je jedino ostalo ovo obilježavanje. Obilježavat ćemo dok smo živi. Iranka Balorda je na vojničkom groblju sahranila sina jedinca koji je poginuo 93. godine. Vjeruj da je gore bilo kad smo ga iznosili već kad je poginuo. Valjda ono ratno stanje pa nije se išla ni avizao šta je bilo. A kad smo ga iznosili to je bilo užas. Egzodus sarajevskih Srba jedinstven je primjer stradanja u novijoj srpskoj istoriji odbrambeno-otadžbinskog rata. Od ukupno 20.000 boraca Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske, 4.000 dalo je život za Republiku Srpsku. Još jednom želim da zaista izrazim svoje ogromno divljenje i čitavom narodu Srpskog Sarajeva u ratnom periodu, pripadnicima Sarajevsko-Romanijskog korpusa, policije Republike Srpske za ono što su učinili u ratu, a ovaj podvig, ovo je podvig visoke svijesti. Vlada Republike Srpske preko Odbora za njegovanje tradicija oslobodilačkih ratova ustanovila je ovaj datum kao jedan od 26 datuma najvažnijih u srpskoj istoriji i mi ćemo čuvati sjećanje na heroje koji su branili srpsko ognjišta i dali veliku žrtvu. Voljela bih da vjerujem, a radit ćemo svi na tome. Ja se nadam da će i mediji tome svakako doprinijeti, da oni koji su sada preuzeli obavezu da ovo njeguju i kao nacionalni datum i kao mjesto od nacionalnog značaja će imati snage i mogućnosti da urade sve da se popravi ono što godinama nije ovdje rađeno, da sačuvamo i od propasti i od zuba vremena ove spomenike. Sarajevski Srbi platili su cijenu stvaranja Republike Srpske, istakao je gradonačelnik Istočnog Sarajeva i izrazio zadovoljstvo što je vojničko spomen groblje na Sokocu dobilo status spomenika od nacionalnog značaja. U Dejtonu se nešto moralo dati da bi preostali narod Republike Srpske imao slobodu. U ovom slučaju je 5 sarajevskih opština predato Muslimansko-Hrvatskoj federaciji da bi Republika Srpska potvrdila svoj status i da bi svi drugi građani Republike Srpske imali slobodu. Povodom obilježavanja 23 godine od završetka egzodusa sarajevskih Srba na vojničkom groblju Mali Zejtinlik na Sokocu odata je počast poginulim borcima i položeni su vijenci, dok je u manastiru Svetog Georgija na Ravnoj Romaniji služen parastos, a kulturno-duhovni program održan je u Kulturnom centru u Palama.
Godine 1944. ozloglašena Handžar divizija surovo je pobila srpsku živalj u bijeljinskom selu Vršani, mahom starije stanovništvo, žene i djecu, sve one koji su im se našli na putu i nisu uspjeli izmaći iz stravičnom zločinu. Polaganjem vijenaca i prigodnom akademijom, danas je u Vršanima obilježena 75. godišnjica stradanja mještana u Drugom svjetskom ratu. Te 1944. godine u selu Vršani pripadnici 13. Handžar divizije pobili su 85 mještana, a u tom pokolju stradalo je i 15 članova porodice Blagoja Božića, koji, iako je rođen nakon rata, upoznat je sa svim detaljima po pričanju starijih preživelih srodnika šta se dogodilo tih martovskih dana prije 75 godina. Stradalo je 15 Božića. Od toga je moga oca, majka, dva brata, strine, djedovi, rodice, znači ukupno 15 Božića. Od Aćimovića 9, to prezime više ne postoji u Vršanima. Ta je kuća, znači, ugašena. Onda Grebića, Nikolića, Zarića, Škorića, sveštenik Svitlić sa suprugom i troje djece, sveštenik Škorić sa 4 djece. To su sve za isti dan pobijeni. Među žrtvama je bilo od djece, žena do staraca, kao i dva sveštena lica koja su službovala tih godina u Vršanima. Podaci govore da je skoro četvrtina stanovništva ovog sela na stravičan način pobijena. Svake godine obilježavamo taj dan na sjećanje tih stravičnih događaja i ne bi želio da se to ikada više ponovi. Današnji spomenik za sve nastradale u Drugom svjetskom ratu podignut je 1986. godine. A kako se ne bi zaboravila istorija stradanja, svake godine služi se pomen i polaže cvijeće na centralni spomenik gdje su upisana sva imena stradalih kako bi mlađe generacije bile upoznate sa stravičnom prošlošću ovog sela. 64-godišnja LJ zadobila je teške povrede glave u saobraćajnoj nesreći u centru Banja Luke. Ona ima posjekotine glave i frakturu rebara, ali je orijentisana i stabilna, saopšteno je danas iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske nakon saobraćajne nesreće koja se dogodila u centru Banja Luke kada je kombi vozilo za dostavu udarilo ženu na trotoaru. Iz UKC-a su naveli da je povrijeđena žena dovezena u 11:45 u polutraumatizovanom stanju sa dominantnom povredom glave. Nesreća se dogodila u ulici Kralja Petra I. Karađorđevića oko 11:30 kada je kombi prema svjedočenjima očevidaca išao u rikverc. Očevici i prolaznici su zajedno rukama uspjeli da podignu jednu stranu kombija kako bi izvukli nesrećnu ženu. Policijska uprava Banja Luka donijela je rješenje o zabrani javnog okupljanja na Trgu Krajine 18. marta od 18 do 20 časova za koji su zahtjev podnijeli aktivisti grupe Pravda za Davida Saznaje Srna u Banjalučkoj policijskoj upravi. Zabranu o javnom okupljanju u policijskoj upravi obrazložili su činjenicom da je posljednje prijavljeno okupljanje na Trgu Krajine 30. decembra prošle godine rezultiralo nemirima i da se boje da se oni ne ponove i 18. marta. Aktivistima grupe Pravda za Davida ponuđena je alternativna lokacija Park Mladen Stojanović, što su oni izričito odbili, rečeno je Srni u policijskoj upravi Banja Luka. Članovi grupe Pravda za Davida najavili su okupljanje kako bi na Banjalučkom trgu obilježili godišnjicu nestanka i ubistva mladića Davida Dragičevića, čije je tijelo pronađeno 6 dana kasnije u Riječici Crkvena. Dvojica 17-godišnjaka srpske nacionalnosti lakše su povrijeđena u sukobu sa grupom Albanaca u naselju Bošnjačka Mahala u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice. Prema izjavama srpskih mladića, policiji, do sinoćnjeg sukoba je došlo kada su Albanci počeli da verbalno vrijeđaju sestru jednog od njih dvojice. Došlo je do sukoba u kome su srpski mladići zadobili lakše povrede i oni su nakon pregleda u Domu zdravlja pušteni kućama, rekli su u Kosovskoj policijskoj službi o sukobu koji se dogodio sinoć oko 20:30. Iz policije ističu da je slučaj okarakterisan kao narušavanje javne bezbjednosti. Država ima indicija. Ko bi mogao da stoji iza ubistva Olivera Ivanovića i čim bude mogla da ih dokaže, izaći će u javnost sa tim informacijama, kaže ovo za RTS ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. On je naveo da sve što su radili tužilaštvo i Bezbjednostno informativna agencija Srbije ukazuje da krivce i nalogodavce ne treba tražiti među Srbima. Na optužbe koje stižu iz Prištine ministar odgovara da su one apsurdne. Upiranje prstom u predsjednika Srbije Aleksandra Vučića od strane kosovskog ministra pravde besmisleno je kao što i sve iz Prištine, kažu za ovaj slučaj, poručio je Stefanović.
A u sarajevskom naselju Ciglane jutros je obilježeno 20 godina od atentata na Jozu Leutara, nekadašnjeg federalnog zamjenika ministra unutrašnjih poslova. Tog 16. marta 1999. godine u jutarnjim časovima u golfu u kome se nalazio Leutar aktivirana je eksplozivna naprava, pri čemu je on zadobio povrede kojima je podlegao 28. marta iste godine. Počinioci i nalogodavci nikada nisu pronađeni. Prije tačno 20 godina u 7 časova i 45 minuta Jozo Leutar, zamjenik ministra unutrašnjih poslova Federacije BiH, krenuo je na posao. Približavajući se naselju Ciglane u blizini tadašnje zgrade ambasade Sjedinjenih Američkih Država, automobil u kome je bio je eksplodirao. Krenuli smo ispred zgrade gdje smo stanovali na Mehemića trgu. Ne znajući ništa, idete normalno, čak žurite i odjednom pred vama nekakva svjetlost, eksplozija. Ne znam šta se dešava. Nakon nekoliko minuta shvatite da ste živi, da možete migat, prilazite oko nam Jozi, pokušavate mu pomoć. Spašavate ono u onom trenutku što vam padne na pamet. Cijeli vam život prelazi u stotinkama odmah ispred očiju. Leutar je životno ugrožen prebačen u bolnicu Koševo, gdje je nakon 12 dana izgubio bitku za život i preminuo u Univerzitetskom kliničkom centru Sarajevo 28. marta. Dan kasnije urađena je obdukcija koja je pokazala da je smrt nastupila uslijed teške povrede mozga. Na zahtjev tadašnje federalne vlade, statički dio uviđaja obavio američki FBI, a u istragu su bili uključeni i pripadnici federalnog MUP-a, SFOR-a i IPTF-a. 3 dana nakon atentata u zgradi ambasade Sjedinjenih Država u Sarajevu, pripadnici FBI-a predstavili su prikupljene informacije. Od mjesta polaska vozila do mjesta eksplozije su 133 metra. Na osnovu tragova vidljivih i pronađenih na mjestu događaja, utvrđeno je da je riječ o improviziranoj eksplozivnoj napravi postavljenoj ispod poklopca na nosaču motora, a pored ispušne cijevi. Eksploziv je postavljen tako što je jedan dio kuglica imao usmjereno djelovanje prema poklopcu motora, dok je drugi bio usmjeren prema kontrolnoj ploči vozila prema suvozaču. Vozilo nije otključavano, a pripremljeni eksploziv može se postaviti za 15 sekundi. Iako je na ovom slučaju radio veliki broj domaćih i stranih istražnih tijela, slučaj Leutar nikada nije riješen. Pune 2 godine u Sarajevskom kantonalnom sudu vođen je proces protiv šestorice optuženih Ivana Andabaka, Dominika Ilijaševića Come, Željka Ćosića, Zorana Bašića, Jedinka Bajkuše i Marija Miliševića Baje, inače osuđenog za otmicu Ante Jelavića. Svi oni su uslijed nedostatka dokaza na kraju oslobođeni. Od tada do danas ovaj slučaj nije riješen. Prebacivan je iz suda u sud, iz nadležnosti u nadležnost, ali počinioci i nalogodavci još uvijek nisu pronađeni. Zarad čijih interesa ne može se sa sigurnošću tačno utvrditi. Komemorativni skup povodom smrti potpredsjednika Narodnog demokratskog pokreta Zdravka Krsmanovića bit će održan sutra u Fočanskom centru za kulturu i informisanje, a sahrana će biti obavljena na groblju Barakovac u Foči. Komemoracija počinje u 11 časova. Opijelo će biti služeno u 13 časova u hramu Svetog Save, a sahrana u 14 časova. Zdravko Krsmanović preminuo je u 63. godini na Univerzitetskom kliničkom centru u Sarajevu, gdje se nalazi u komi nakon moždanog udara od 22. februara. Novosti nastavljamo političkim temama. Specijalni predstavnik Evropske unije u BiH Lars Gunnar Wigemark ocijenio je nemogućim da BiH postane članica Evropske unije, a da istovremeno ima visokog predstavnika i međunarodno tijelo poput OHR-a koje može preuzeti ovlaštenja domaćih vlasti. Wigemark je rekao da je zadatak svih u Bosni i Hercegovini da pokažu da im usluge visokog predstavnika nisu potrebne. Kada je riječ o formiranju vlasti na nivou BiH, Wigemark je rekao da je teško očekivati da vlasti u tehničkom mandatu budu efikasne jer nemaju određeni legitimitet. Ne vjeruje da je Bosni i Hercegovini potreban novi Dejton, iako postoji potreba za određenim ustavnim promjenama, to jest nekim starim obavezama, kao što je odluka Sejdić i Finci. Pregovori o formiranju vlasti ni 5 mjeseci nakon opštih izbora nisu završeni. Lideri stranaka SDA, HDZ-a, BiH i SNSD-a Bakir Izetbegović, Dragan Čović i Milorad Dodik razmijenili su prijedloge, pa se u narednim danima očekuju usaglašavanje zajedničkih ciljeva. Međutim, raspodjela resora mogla bi biti novi kamen spoticanja, i to između dugogodišnjih koalicijonih partnera SDA i HDZ-a BiH. Pregovorima oko formiranja vlasti na nivou BiH barem za sada ne nazire se kraj. Savjet ministara još uvijek nije formiran, a raspodela resora kako sada stvari stoje mogla bi zavaditi stare partnere. Lider HDZ-a Dragan Čović ranije je poručio da će stranke okupljene oko HNS-a insistirati na Ministarstvu financija i spoljnih poslova, a mogao bi im, kako navode, pripasti i resor pravde.
Zbog naše slabe pozicije, primarno u predsjedništvu BiH i volje bošnjačkog naroda da bira dva člana predsjedništva, moramo zadržati poziciju ministra spoljnih poslova koja nam omogućava koliko toliko da učestvujemo u spoljnoj politici Bosne i Hercegovine. Ipak lider SDA Bakir Izetbegović stava je da resor financija ovaj put treba preuzeti njegova stranka. Vrijeme je, znate, da malo tu, da tako kažem, promiješamo karte. Već predugo HDZ drži te vertikale financija i vrijeme je da i mi tu malo pomognemo. Tako da mislim da će doći do toga da HDZ i gospodin Čović preuzmu ministarstvo vanjskih poslova, a da mi preuzmemo ministarstvo financija. Lideri nacionalnih stranaka posljednji put sastali su se prije 10 dana, većinom su uspjeli pronaći zajednički jezik u programskim ciljevima osim u jednom, NATO put Bosne i Hercegovine. Pa ja mislim da svaki dan treba razgovarati da bi se došlo do dogovora i do sporazuma. Ja vjerujem da ti razgovori traju i da će se završiti i da će biti formirano vijeće ministara, dakle bez odlaganja i bez uslovljavanja. Zapravo to nije ničiji interes u Bosni i Hercegovini. Iako se raspet o formiranju vlasti odavno najavljuje, svi su izgledi da ta priča još uvijek neće tako lako dobiti epilog. Naime, četvrti partner još uvijek nije poznat. SBB, kako je rečeno, ne želi, a u Demokratskoj fronti i dalje su neodlučni. Mi ćemo ponuditi takvu vrstu dokumenta. Taj dokument će biti ograničavajući u smislu nekih naših zahtjeva koje mi mislimo ili problema koje treba riješiti u Bosni i Hercegovini. Dokumento o zajedničkom djelovanju SDA, SNSDA i HDZ-a BiH trebao bi biti gotov do ponedjeljka. Izetbegović je pozvao lidere pregovaračkih timova da se pregovori o formiranju vlasti završe do 24. marta. A ako je vjerovati datim obećanjima, vlast na nivou BiH mogla bi biti formirana do kraja marta. Burno je danas bilo na sjednici glavnog odbora SDP-a. Dio članova napustio je sjednicu, a Damir Nikšić, poslanik te stranke u Skupštini kantona Sarajevo, izbačen je iz partije. Ipak na kraju je došlo do dogovora. Kantonalni odbor SDP-a Tuzla može pokrenuti pregovore o formiranju vlasti, ali bez nacionalnih stranaka, a ista odluka donesena je i na prethodnoj sjednici glavnog odbora te partije. 68 članova glavnog odbora SDP-a glasalo je za zaključak predsjedništva ove stranke prema kojem kantonalni odbor SDP-a Tuzla može pokrenuti pregovore o formiranju vlasti, ali bez pregovora s nacionalnim strankama. 14 je bilo protiv, dok je 7 suzdržanih. Zbog ovakvog zaključka i nezadovoljstva činjenicom da se ne može raspravljati o prijedlozima kantonalnog odbora SDP-a Tuzlanskog kantona, sjednicu je napustilo nekoliko članova kantonalnog odbora Tuzla. Dogodilo se to da smo mi iz Tuzlanskog kantona preglasani. Dogodilo se da smo mi u Tuzlanskom kantonu imali jedinstven stav, ali nažalost ovdje nismo imali dovoljan broj ruku, preglasani smo od strane članova glavnog odbora. Šta reći? Nema se tu šta puno komentarisati, znači većina je odlučila. Kantonalni odbor Tuzlanskog SDP-a tražio je da ako ne prođe plan 19, a to je koalicija sa strankama BiH bloka, uključujući i SBB i stranku za BiH, da se omogući ovom odboru da idu dalje u proces pregovaranja s kim god mogu, uključujući i SDA. Međutim, taj prijedlog nije prošao. Ideja da se vlast u Tuzlanskom kantonu formira bez nacionalnih stranaka, dakle BiH bloka zajedno sa SBB-om i strankom za BiH, postojala je i ranije. Demokratska fronta, naša stranka, SBB, stranka za Bosnu i Hercegovinu, zajedno imaju 19 zastupnika, što je sasvim dovoljna većina da se formira vlada u Tuzlanskom kantonu. Ostvareni su neki kontakti, radimo na tome. Ne mogu reći da smo potpisali bilo šta, da smo se, ali na neki način postoje ali, neke preliminarne saglasnosti da bi se to moglo napraviti. Inače, sa 68 glasova za, 4 protiv i 6 suzdržanih iz SDP-a je danas isključen poslanik ove stranke u Skupštini kantona Sarajevo, Damir Nikšić. Nikšić je isključen zbog psovki i uvreda na račun stranačkih kolega tokom prethodne sjednice. Unutar stranački izbori SDP-a bit će održani 25. maja. Sindikat Uprave Republike Srpske i Društvo za upravljanje Evropskim dobrovoljnim penzijskim fondom potpisali su danas u Doboju memorandum o saradnji. Ovaj sindikat održao je i svečanu skupštinu povodom 2 decenije postojanja i rada.
Memorandum o saradnji između sindikata Uprave Srpske i Društva za upravljanje Evropskim dobrovoljnim penzijskim fondom potpisali su predsjednik sindikata i direktor ovog društva. Kako je rečeno, ovaj memorandum za članove sindikata donosi određene novine. Generalno imamo dosta mlađe populacije u sindikatu, to jeste da bi trebali radnici da počnu na vrijeme da razmišljaju o nekom drugom stubu penzijske štednje, a to je da u onim godinama kada steknu uslove da odu u penziju, da jednostavno imaju još jedan dodatan izvor prihoda. Ono što mi na tržištu nudimo kao nešto novo je dobrovoljna penzijska štednja uz značajne stimulacije države, budući da sve uplate u dobrovoljne penzijske fondove, bilo od strane poslodavaca koji organizovanjem penzijskih planova otvaraju vrata za svoje zaposlene da počnu da štede, bilo da je to individualna štednja samih zaposlenih, imaju poreske olakšice da sve uplate do 100 konvertibilnih maraka mjesečno. Potpisivanju memoranduma prethodila je skupština sindikata Uprave Srpske na kojoj su donesena tri zaključka. Jedan od njih je upućivanje zahtjeva vladi Srpske da se prilikom izmjene zakona o lokalnoj samoupravi utvrde novi kriterijumi o zapošljavanju u jedinicama lokalne samouprave. Drugi je da traže od vlade Srpske hitne mjere, izmjene i dopune zakona o platama, a treći je da vlada ažurnije pristupi reformi javnog sektora. Od karcinoma dojke u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske prošle godine operisano je 487 žena, ali se tačan broj oboljelih u Republici Srpskoj ne zna. Savez žena oboljelih od raka dojke Iskra obilježio je danas dan Narcisa kako bi skrenuli pažnju javnosti o značaju prevencije ove bolesti. Nažalost, sve više oboljelih i posebno mlađih djevojaka. Karcinom dojke najčešće je oboljenje kod žena i zbog toga buđenjem proljeća u udruženju Iskra žele da probude i svijest kod pripadnica ljepšeg pola da je prevencija pola zdravlja i da ukoliko se na vrijeme bolest otkrije, izlječenje iznosi 90%. Zato je preporuka samo pregled kod kuće i jednom godišnje kod ljekara. Kako su istakli iz ovog udruženja, u Univerzitetskom kliničkom centru Srpske prošle godine operisano je 487 žena. Mi svakog petka obilazimo novo operisane žene, to je 9 kreveta u centru za dojku i najžalosnije je što je sve mlađa populacija. Ja sam eto sa 36 godina, prije 16 godina sam operisana, evo me živa i zdrava, izliječena, što se kaže, sa 20 godina već djevojke. Mi radimo edukacije po srednjim školama, završne razrede, znači svake godine 5-6 djevojaka pošaljemo pod sumnjom u centar za dojku. Zahvaljujući ovakvim kampanjama, žene su počele više da vode računa o zdravlju. Zbog toga jako je važno eventualnu bolest primijetiti na vrijeme, jer rak dojke u trećem i četvrtom stadijumu, kada već metastazira na limfne čvorove, nažalost teško je izlječiv. Iz tog razloga mi pokušavamo da i muškarcima koji također mogu oboliti, skrenemo pažnju da odlaze na ultrazvučne preglede, na mamografske preglede i da bar jednom u 3 mjeseca obavljaju pregled same žene kod kuće, jer na taj način se također može ne otkriti, ali u svakom slučaju žene poznaju same svoje tijelo najbolje i mogu znati ako je došlo do neke promjene tijela. Na trgu Krajine u Banja Luci žene iz Iskre dijelile su promotivne letke i narcise kao simbol obilježavanja borbe protiv ove opake bolesti, a za zabavni dio programa bili su zaduženi folkloraši iz Kulturno-umjetničkog društva 14. februar. Načelnik klinike za plastičnu, rekonstruktivnu i hirurgiju ruke u Minhenu Milomir Ninković izveo je danas u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske zajedno sa specijalistima plastične i rekonstruktivne hirurgije složenu mikrohirurgsku operaciju nosa i poda usne duplje pacijentkinji koja je imala teške povrede lica. Ninković je jedan od najpoznatijih hirurga koji je između ostalog policajcu u Njemačkoj uradio transplantaciju obe šake sa mrtvog pacijenta. Još jedna teška operacija obavljena je na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Uz asistenciju domaćih stručnjaka, načelnik klinike za plastičnu, rekonstruktivnu i hirurgiju ruke u Minhenu, Milomir Ninković izveo je danas zajedno sa domaćim specijalistima plastične i rekonstruktivne hirurgije složenu mikrohirušku operaciju nosa i poda usne duplje pacijentkinji koja je imala teške povrede lica. To se radilo o povredi lica koja je vrlo kompleksna, pogođena su sve strukture, znači od kože, mišića, kostiju do sluznica i tako smo i napravili veći zahvat u Minhenu, a onda smo sad radili na finim rekonstrukcijama. Znate, kod rekonstrukcije lica sve se vidi. Znači, vi morate da radite na tome da bi to i bilo ne samo funkcionalno, nego i estetski jako prikladno. Iz tih razloga mi smo danas radili na finim adaptacijama i promjenama
Vi kad zamislite da jedan nos nema nosne preglede i da nema nikakvog držača, da onda padne taj nos, znate, onda morate da napravite sve preduslove da biste taj nos održali na nekom skeletu i da bi to izgledalo estetski jako prihvatljivo ili lijepo. Generalni direktor UKC-a Vlado Đajić naveo je da ovo nije prvi dolazak našeg hirurga iz Njemačke u Republiku Srpsku, te najavio i planove za dugoročnu saradnju. I ono što je najbitnije, mi pravimo jedan dogovor da ulica bude dvosmjerna. On je izrazio i veliku želju da pomaže našim ljekarima da dolaze kod njega na edukaciju, a da i on, ukoliko mu vrijeme dozvoli, da i u buduće dolazi u Univerzitetski klinički centar i da liječi naš narod Republike Srpske. Načelnik klinike za plastičnu rekonstruktivnu i hirurgiju ruke u Minhenu Milomir Ninković, najviše u svijetu poznat je po tome što je 2000. godine policajcu iz Njemačke, kome je bomba eksplodirala u rukama, izvršio transplantaciju šaka sa preminule osobe i on sada nakon 19 godina živi normalnim životom, čak vozi i motor. I mi smo napravili, bili smo drugi u svijetu koji su uopšte napravili tu obostranu transplantaciju šaka. Ja mogu reći i danas, ja sam baš prije par dana razgovarao sa pacijentom jer on hoće da krene ponovo na put oko svijeta sa motorom. Znači sad je 19 godina nakon te transplantacije šaka i to je jedan od najboljih slučajeva u cijelom svijetu što je funkcionalno. On ima negdje skoro 85% normalne funkcije šake na desnoj strani, na lijevoj negdje 65%, što je to jedan genijalan rezultat. Hirurg Ninković je naše gore list, tačnije porijeklom sa Sokoca, pa je čast rukovodstvu UKC-a time još veća što su naši stručnjaci jedni od najuglednijih u svijetu. Povodom obilježavanja dana opštine, sinoć izvedena predstava Zato što te se plašim, koja se kroz tri segmenta predstavu, predavanje psihologa i interaktivno učešće publike bavi problematikom nasilja u društvu. Zato što te se plašim je predstava o dobrom i lošem ponašanju mladih. Ujedno i savjetuje mlade da je jedino pravo rješenje problema zdrava komunikacija. Glumačku ekipu čine Ivan Jevtović, Milena Nikolić i Dejan Jajčanin. Jevtović ističe da se radi o isječku stvarnosti kroz koji prolaze djeca širom svijeta u veoma surovoj atmosferi prisutnosti nasilja. To je jedna predstava koja je namjerno napravljena vrlo primamljivo zabavna na početku. Uglavnom se dešava da se, nažalost, klinci identifikuju sa tim likom koji ja igram. To je lik nasilnika, ali kasnije sam zato svjesno se dogovorio s kolegama da napravimo taj epilog u stvari u kome kroz tri ispovesti to što se desilo sa tim ljudima dolazimo do poente, a to je da je nasilje, naravno svaki oblik nasilja kažnjiv. Gost na predstavi je profesor dr. Žarko Trebješanin, psiholog. Tokom svog izlaganja upućuje djecu u problem vršnjačkog nasilja, a zatim sa njima diskutuje o predstavi i temi kojom se ona bavi. Dobro je da postoji jedna predstava koja na jedan umetnički način, dramski način govori o nasilju. I to naravno deluje na njihove emocije, jer oni su u početku čak na strani onog nasilnika koji im imponuje, koji je šarmantan i tako, koji je malo mangup. Vršnjačko nasilje je veliki problem sa kojim se susreću osnovci i srednjoškolci. Nažalost, to je i jedan od problema o kojima se ćuti. Mladi ne žele razgovarati iz straha da im se nasilje ne ponovi, a institucije ne poklanjaju dovoljno pažnju prevenciji nasilja. Nasilje, nažalost, mediji i svi drugi, da kažem, hvališu, dižu pijedestal ceo nasilju, ono je svugdje prisutno, evo mi se borimo protiv toga, mislim da dosta i uspevamo ovim programom. Cilj predstave je podizanje svijesti kod djece o sve učestalijoj pojavi nasilja u adolescentskoj dobi i otvoreno ukazivanje na posljedice koje proizilaze iz nasilnih situacija. U Republici Srpskoj danas je bilo malo do umjereno oblačno vrijeme i sutra promjenljivo oblačno sa kraćim sunčanim intervalima, ali suvo i toplije. Sutra ujutru u Republici Srpskoj bit će pretežno vedro, jedino sa malo oblaka u Visokoj Hercegovini. Tokom dana pretežno vedro i sunčano sa prolaznom oblačnošću. Vjetar južnih smjerova, umjeren, a mjestimično u nalitima jak, tokom dana u slabljenju. Dnevna temperatura danas od 14 do 20, sutra i jutarnja od 3 do 10, a dnevna od 15 do 21 stepen, na jugu i sjeveru do 24.
U ponedeljak se očekuje na oblačenje sa uslovima za slabu kišu, a na istoku i jugu su mogući pljuskovi i pad temperature. Jutarnja temperatura od 3 do 10, a najviša dnevna od 4 do 15 stepeni. U utorak oblačno sa kišom, tokom dana moguća susnježica na planinama. Jutarnja temperatura od 2 do 6, a najviša dnevna od 4 do 8 stepeni. U srijedu, ujutru oblačno i suvo, tokom dana u sunčane intervale. Jutarnja temperatura od minus 1 do 5, a najviša dnevna od 4 do 11. I još jednom vijesti dana. Obilježeno 23 godine od egzodusa sarajevskih Srba. Banja Luka, kombijem udario ženu na trotoaru. Policija zabranila skup Pravda za Davida na Trgu Krajine. 20 godina od atentata na Jozu Leutara. Od raka dojke u Srpskoj prošle godine operisano 487 žena. Na UKC-u obavljena složena operacija nosa i usne duplje. Novi Zeland, ubica odgovoran za smrt 49 ljudi, izveden pred sud. Vrijeme sutra oblačno, suvo i toplo. Poštovani gledaoci, toliko u novostima. Vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo Panoramu regije. Prijatno večer.